Poštovani gledaoci, dobroveče u novostima televizije K3. Vijesti dana. Požari u Hercegovini i Crnoj Gori. Konstituisan glavni odbor DNS-a. Banjalučki trgovac prošle godine zaradio oko 7 miliona maraka. Gužve na granici Srbija-Crna Gora izbila tuča. U požaru na Havajima smrtno stradale 3 osobe. Počeo 21. po redu Vivija 3x3 streetball Prnjavor 2017. Vrijeme sutra malo svježije i promjenljivo oblačno. Posmrtni ostaci pripadnika Vojske Republike Srpske Milanka Lazarevića, koga su 1995. godine ubili pripadnici odreda El Mujahedin u kampu Mujahedina u Gostovićima kod Zavidovića, sahranjen je danas u Cerovici kod stanara. Lazarević je kao pripadnik 3. bataljona 4. Ozranske brigade nestao u Vozjući u septembru 1995. a prema raspoloživim podacima njegovi posmrtni ostaci ekshumirani su u naselju Kamenica, kilometar od nekadašnje linije razgraničenja. Predsjednik Boračke organizacije opštine Stanari Miladinko Kovačević rekao je da se sa ovog prostora potražuju posmrtni ostaci 4 borca stradala na Ozrensko-Vozučkom ratištu. Visoke ljetne temperature donijele su i opasnost od požara. Vatrogasne jedinice već danima bore se da obuzdaju vatrenu stihiju koja je zahvatila dijelove opštine Ljubinje te pojedina područja Mostara, Jablanice, Stolca i Gornje Hrasnog. Slična situacija se odvija i u pojedinim dijelovima Crne Gore. Više od 30 km duga je linija požara na području Bančića u opštini Ljubinje. Vatra ugrožava sela Bančići, Pusti Pusi i Mrkalji, izjavio je starješina vatrogasne brigade Ljubinje Miodrag Ilić, a prenijeli agencije. Više od 100 vatrogasaca, šumara, pripadnika MUP-a, civilne zaštite, elektroprivrede, mještana i dobrovoljaca cijelo noć bilo je na terenu, te su od vatre štitili kuće i imanja. Situacija je katastrofalna, gore šuma i nisko rastinje. Vjetar je počeo da duva što dodatno otežava gašanje i rasplamsava vatru, istakao je Ilić. Ljubinski vatrogasci za pomoć su se obratili vladi Republike Srpske kao i kolegama iz susjednih opština. Požar na planini Čvrsnica u blizini Jablanice proširio se prema rejonu Pograda, saopštio je operativni centar civilne zaštite Hercegovačko-neretvanskog kantona. U civilnoj zaštiti Jablanica smatraju da je i dalje potrebno djelovati iz vazduha i tako spriječiti prodiranje požara prema platovu Plase, gdje se nalazi borova šuma i endemska vrsta munike. Kada je riječ o Mostaru, gori na nekoliko lokacija u pologu, ali sada ne predstavlja opasnost po stanovništvo i imovinu. Vatra je juče na tom području zahvatila šumu, nisko rastinje i travu na oko 100 hektara zemljišta, a ugrožavala je 20 kuća. Još je aktivan požar na području Bjelovića u Stocu prema opštini Neum, gdje gore trava i nisko rastinje koji trenutno ne predstavlja opasnost ni po stanovništvo ni po imovinu. Visoko i nisko rastinje gore je na području Gornjeg Hrasnog, Podkula, a osim njega aktivan je i požar na brdu iznad sela Hutovo. Slična situacija je i na području Crne Gore. Vatrogasne ekipe Cetinske službe zaštite i spašavanja već 8. dan se bore sa vatrenom stihijom u Katunskoj Nahiji. Na području Podgorice jutro su aktivna 2 šumska požara u mjestima Klopot i Poprati. Požar se trenutno pružaju na potezu od Valestova do Gornje Markovine, dok su se ponovo pojavili na mjestima na kojima su bili ugašeni na Kopitniku i Garaču. Veliki problem prilikom intervencije stvara i nepristupačan teren. Bivši načelnik Vojno-bezbjednostne agencije Srbije, Momir Stojanović, rekao je da ne vjeruje da Obavještajno-bezbjednostna agencija BiH ima kapacitete da prisluškuje vladu Srbije, te da se postavlja pitanje da li je takvim aparatima opremila obavještajna služba Turske, čiji je interes povratak na Balkan. On je naveo da je opšte poznato da je iza oba stoji prevashodno Turska obavještajna služba, ali da je pitanje da li je oba tehnološki, organizacijono i kadrovski osposobljena da može da prisluškuje vladu Srbije. Stojanović sumnja da je BiH to radila za sobstvene potrebe. Biće da je radila za potrebe nekog većeg brata, recimo obavještajne službe Turske, dodao je on. A delegat u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH, Nebojša Radmanović, smatra da ne postoji savjet ministara i kakva takva vlast u BiH, već grupa pojedinaca koji ne odgovaraju ni svojim partijama, već rade šta im se sviđa. Radmanović je naveo da to pokazuje rasprava u izvještaju o radu savjeta ministara BiH za prošlu godinu, koju ne prihvataju ni stranke u vlasti. Prema njegovim riječima, skoro da nema poslanika ili delegata koji može da razumije šta je u tom izvještaju napisano. Danas nijedan dom ni savjet ministara ne rade ono što bi trebalo, već stvara konfuziju u BiH. Ranije nije bilo tako.
Nažalost, nećemo izaći iz ove situacije do narednih izbora, a to je vrlo, vrlo dugo. Radmanović je za Sarajevsku štampu rekao da samo dijalogom može krenuti sa mrtve tačke kada je riječ o reformskoj agendi i otvaranju pregovora sa Evropskom unijom. Čini mi se, danas ne postoji dogovor ni u okviru partija, a kamoli među partijama. Rješenje je koncept koji ćemo ostvarivati i u kojem se zna ko će šta raditi. Radmanović ističe da ozbiljni političari imaju rezervnu varijantu, te da se, ako ne ide jedan koncept, ide s drugim, s ciljem da se ide unaprijed. On je naveo da trvenja između vlasti i opozicije dolaze do izražaja u teškim situacijama, te da to nije samo slučaj u Republici Srpskoj. On je dodao da je, kada je riječ o strankama u vlasti, logično da postoje različita mišljenja, kojih u javnosti i nema koliko bi se moglo očekivati, te podsjetio da je posljednje eskaliralo u vezi sa dokapitalizacijom rudnika Ljubije, ali da je koalicija dosta čvrsta. On je dodao da u SNSD-u očekuju da će u maju naredne godine imati kandidate za naredne izbore. Podizanje optužnice tužilaštva BiH protiv 4 člana Republičke komisije za provođenje referenduma o danu Republike je politički motivisano i predstavlja snažan pritisak na Republiku Srpsku. Smatra ovo predsjednik Socijalističke partije Petar Đokić. Naglašava da osim političkog ne postoji nijedan razlog da bi se mogao voditi takav postupak, te je napomenuo da je odluku o održavanju referenduma donijela Narodna skupština Republike Srpske u skladu sa Ustavom i zakonima. Upozorio je da je u BiH prisutna selektivna pravda, te da takve stvari samo pogoršavaju političke odnose u zemlji, što se kasnije odražava na sve ostale sfere života, ekonomiju i druga kretanja značajna za stabilnost. A predsjednik Republičke komisije za provođenje referenduma o danu Republike Srpske, Siniša Karan, izjavio je da je tužilaštvo BiH izmislilo krivično djelo podižući optužnicu protiv 4 člana ove komisije, te poručio da će Srpska, ako dođe do suđenja na osnovu te optužnice, izaći kao pobjednik. On je za Glas Srpske rekao da se ponovo pokazalo da su neustavne i nametnute institucije BiH, posebno pravosudne, potpuno u funkciji projekta Međunarodne zajednice izgradnje neustavne BiH pod razgradnjom Ustava Republike Srpske. Podsjećamo, tužilaštvo BiH podiglo je optužnicu protiv Siniše Karana, Dragoljuba Reljića, Gorana Zmijanjca i Milana Petkovića zbog neizvršavanja odluke Ustavnog suda BiH u vezi sa referendumom u Republici Srpskoj. Vladu Republike Srpske trenutno ne treba dirati, rekao je ovo predsjednik Demokratskog narodnog saveza Marko Pavić, komentarišući da li treba da dođe do promjena u vladi Srpske. Lider DNS-a stavio je da vladu Republike Srpske ne treba mijenjati, već je treba dodatno jačati da bude faktor stabilnosti. Pavić je poslije sjednice glavnog odbora DNS-a u Prijedoru izjavio novinarima da je ovo bila prilika i za razmjenu mišljenja o svim pitanjima u Republici Srpskoj, ali i o vladajućoj koaliciji i strankama uopšte. Obzirom da na nivou BiH niti radi savjet ministara, niti radi parlament Bosne i Hercegovine, da je stanje nestabilno, da se ne zna ni ko je većina, ni ko ima snagu za donošenje odluka. Upravo iz tih razloga mi vladu Srpske moramo jačati, moramo joj dati dodatnu snagu da ona bude faktor stabilnosti u Republici Srpskoj, ali i u Bosni i Hercegovini. Zato je naš stav da se vlada u ovom vremenu uopšte ne dira. On je dodao da će DNS poslije godišnjih odmora nametati izborne teme na sastancima sa koalicijnim partnerima. Spremni smo za ovu koaliciju. Mišljenja nam je da trebamo imati kandidata svoga za jednu od dve funkcije predsjednika Republike ili člana predsjedništva. Pavić se nada dobrom rezultatu na izborima sljedeće godine, te kaže da DNS-u, s obzirom na njegovu politiku, korektne komunikacije sa svima, nije strano da razgovara sa svima, odnosno sa svima koji žele doprinijeti boljitku Republike Srpske, Bosni i Hercegovini i svim građanima koji žive na ovim prostorima. U Prijedoru je danas konstituisan glavni odbor Demokratskog narodnog saveza. Radi se o prvoj konstitutivnoj sjednici ove partije na kojoj su verifikovani mandati glavnog odbora koji su izabrani na prethodnoj skupštini DNS-a. Na ovoj skupštini je konstituisano najviše partijsko tijelo Demokratskog narodnog saveza gdje su verifikovani mandati 161 člana glavnog odbora sa tendencijom povećanja u skorije vrijeme, riječi su predsjednika DNS-a Marka Pavića. Pored konstituisanja glavnog odbora, mi smo danas izabrali zamjenika predsjednika, to je gospodin Nedeljko Čubrilović, potpredsjednike gospođu Spomenku Stevanović i gospodina Darka Banjca.
nismo izabrali sve potpredsjednike, to smo ostavili za jednu od narednih sjednica. Za generalnog sekretara smo izabrali gospodina Dragutina Rodića. Također smo danas konstituisali predsjedništvo stranke od 21 člana i to predsjedništvo je taj najoperativniji organ DNS-a koji će raditi u budućem periodu. Za zamjenika predsjednika izabran je Nedeljko Čubrilović, koji kaže da je to po prvi put da ova stranka bira zamjenika predsjednika. Ja zahvaljujem svim članovima glavnog odbora i predsjedniku. Prihvatio sam tu dužnost, shvatajući da je to nova dodatna obaveza, da taj posao zahtijeva puno angažovanja i dodatno angažovanje i mnogo više nego što je to bilo do sada. I obzirom na poznavanje ljudi i strukture ljudi, ja se nadam da će ovaj mandat biti uspješniji od svih ostalih i da ćemo postići bolje rezultate na sljedećim parlamentarnim izborima nego što smo imali u prošlim periodima. DNS ima podršku naroda, ima pozitivnu energiju, rukovodstvo treba to da iskoristi i ja se nadam da će ovaj glavni odbor i ovo rukovodstvo znati tu priliku da iskoristi. Sa današnjim danom Demokratski narodni savez je završio unutar stranačke izbore. Konstituisali su sve organe i od danas ova stranka ulazi u puni pogon sa novim najvišim partijskim rukovodstvom. Opštinski odbor SNSD-a Brod organizovao je druženje za članove i rukovodstvo stranke. U toku druženja predsjednik opštinskog odbora Ilija Jovičić uručio je članske kartice za 50 novih članova. Predsjedništvo i opštinski odbor SNSD-a Brod organizovalo je druženje za najistaknutije članove i rukovodstvo stranke. Treba nam okupljanja, mada smo mi i vrlo često se, kao što je poznato, okupljamo. Želimo da se družimo i da na neki način stvaramo jednu dobru klimu i u stranci i na području opštine Brod, gdje je Savez nezavisnosti demokrata vodeća stranka godinama i želimo tako i da ostane. Naše ideje, naša želja da se Brod razvija brže, dobio sve više pristalica i tako da je stranka sve moćnija i moćnija. Bila je ovo prilika, kako navodi Jovičić, da se na najbolji način obilježi uspješna godina nakon izbora. Evo, jednu uspješnu godinu dana, prošle godine kada smo išli u Banja Luku, da pokažemo da se izbori ne mogu dobiti na ulici, pa do uspješni izbor lokalnih izbora gdje je dominirao Savez nezavisnih demokrata, prvenstveno pobjedom jednom velikom nadmoćnom pobjedom načelnika opštine i najvećem brojem odbornika i nizom aktivnosti koje inače organi stranke imaju, pa smo kazali prije odmora ili već smo malo i zakačili odmora da se okupimo, evo malo proveselimo i družimo, na kraju jednostavno da se družimo i mislim da je ovo jedna lijepa stvar i evo vidite sam odziv je fantastičan, primaju za jedno 200 zvanica, ali evo malo nas se broj povećava, ali nadam se da će biti mjesta jer kuća nije tijesna, ako čelja nisu tijesna. Iz Brodskog SNSD-a na kraju uvjeravaju da očekuju apsolutnu pobjedu na predstojećim parlamentarnim izborima. Rekordnu zaradu u Republici Srpskoj od čak 6,79 miliona maraka. U prošloj godini ostvario je jedan Banjalučanin baveći se trgovinom. Prema podacima Poreske uprave Republike Srpske, najveće prihode u prošloj godini obveznici su ostvarili od samostalne djelatnosti, od kapitala i po osnovu ličnih primanja u bankarskim organizacijama. Među 10 obveznika sa najunosnijim primanjima, čak 7 ih je iz Banja Luke, 2 iz Laktaša i 1 iz Bijeljine. Drugi na listi je također Banja Lučanin, koji je od kapitalnih dobitaka ostvario dohodak od 1,6 miliona konvertibilnih maraka. Iako zvuči nevjerovatno da se od trgovine mogu ostvariti milionski dobici, to je demantovao jedan Banja Lučanin koji je u prošloj godini ostvario rekordnu zaradu od čak 6,8 miliona maraka. To su potvrdili i u Poreskoj upravi Republike Srpske, odakle nam nisu mogli otkriti o kome se radi zbog tajnosti podataka. Kogoda je u pitanju, ovako masna zarada nije mala stvar. Njegovim sugrađanima na pomen ove cifre zavrti se u glavi. Kažu, na pošten način ne može se doći do ove sume. To je katastrofa, eto šta je. Najkraće i najjednostavnije. Katastrofa u odnosu na ostali narod kako živi, ništa drugo. U ovakvom odnosu snaga sve je moguće. To se zna i kako to ide. Znači, poznata stvar. To ne može u nijednom svijetu, ali ovdje može.
To mi je teško da komentarišem, ne znam te pojedinačne slučajeve. Ne znam ko određuje visine plata i tako njihovih. Ako je to legalno, ako je plaćen porez na to, onda šta mogu? To je njihova sreća što imaju tako dobro plaćene položaje. Drugi na listi onih koji su najviše zaradili prošle godine je također Banja Lučanin, koji od kapitalnih dobitaka ostvario dohodak od 1,6 miliona maraka. Slijede ga opet dva Banja Lučanina sa po 1,5 miliona maraka koji su taj dohodak ostvarili od samostalne djelatnosti. Među najplaćenijima po podacima Poreske uprave još su dva Banja Lučanina te stanovnik Bijeljine. Osim trgovine, bave se ugostiteljstvom, prodajom nekretnina i pekarstvom. A kako je sve ovo moguće u siromašnoj državi poput naše, iznenađeni su i stručnjaci. To pokazuje, smatraju, da se u Srpskoj odavno izgubio srednji sloj i da imamo malobrojne bogataše i armiju siromašnih. Kada pogledamo tih prvih 10 ljudi, vidjet ćemo da niko od njih nije zaradio ispod milion maraka, što je za naše građane misaona imenica i neostvariv cilj za ceo život. Tako da kada to sve sagledamo, raslojavanje se nastavlja u Republici Srpskoj, jer imamo toliko ljudi koji se praktično hrane u kontejnerima jer jednostavno drugog izvora prihoda nemaju. Tako da na neki način je prosto neverovatno da živimo u takvom društvu, ali to je dobar pokazatelj i naši gledaoci treba da budu svesni da je ovo društvo u kome nema brige o onima kojima je najteže, a na neki način svi koji su zaradili veliki novac su platili isti onaj porez kao i oni koji su zaradili značajno manje. Svi zajedno njih 10 zaradili su nešto više od 17 miliona maraka i svi su uredno platili porez, poručuju iz Poreske uprave. I dok jedni preživljavaju u javnim kuhinjama i odjevaju se zahvaljujući kontejnerima sa polovnom odjećom, drugi zarađuju i žive kao na filmu. To je, kažu naši sugrađani, još jedan pokazatelj da je život nekome majka, a nekom maćeha i da se od poštenja niko nije obogatio. Automoto Savez Republike Srpske preporučio je vozačima da umjesto graničnih prelaza Doljani, Bijača i Gabela Polje između BiH i Hrvatske, gdje su zadržavanja od 90 do 120 minuta, koriste prelaze Zvirići, Crveni Grm i Orahovlje, gdje nema dužih zadržavanja. Vozila čekaju od 40 do 60 minuta na izlazu iz BiH na graničnim prelazima Ivanica i Osoje, kao i u Brodu na ulazu u BiH. Na ostalim graničnim prelazima zadržavanja nisu duža od 30 minuta. A na granici Srbije sa Crnom Gorom kod Bijelog Polja ogromne su gužve. Putnici čekaju satima da bi ušli u Srbiju, a desila se i tuča. Kolona je duga više od 3 km. Čekanje u redovima traje više od 2 sata, a desilo se i nekoliko incidenata. Automobili su puni, mahom srpskih registarskih oznaka, čekaju i ne znaju šta će. Iz suprotnog pravca vozači dobacuju ljudima u koloni da idu na neki drugi granični prelaz jer je haos. Ovdje smo čekali 15 minuta, ali dole da pređemo je izlaz iz Srbije 3 sata. U 6 sati smo došli tamo, ne znam, 2-3 km od srpske granice i sad je koliko? Eto, 3,5 sata. A koliko ste se zadržali ovdje da pređete crnogorsku granicu? Pa nekih 15 minuta. Crnogorsku 2 minuta, a našu srbijansku 3 sata. Razlog nema ga. A jeste zadovoljni ovdje? Super, svaka čast. Sa srpske strane jutros je radila samo jedna traka na graničnom prelazu, pa je zbog toga gužva nastavila da se pravi i na crnogorskoj strani. U svakom slučaju povećava se broj prelazaka granice. Službenici granične policije u vremenskom periodu od 1. jula do sada provjerili su 152.000 putnika, što je uvećanje za 10% u odnosu na isti period prošle godine. Također provjerili su i 45.000 vozila, što je uvećanje za 13% u odnosu na isti period prošle godine. Prosječno zadržavanje na graničnom prelazu Dobrakovo je od 5 do 15 minuta, u zavisnosti od gužve i perioda dana. Najveće su gužve u ranim jutarnjim satima i u večernjim satima, kao i u danima vikenda. Putnički automobili na izlazu iz Srbije najviše čekaju na graničnom prelazu Gostun prema Crnoj Gori, gdje se zadržavaju i do 2 sata, saopštila je danas uprava granične policije. Kako je saopšteno, na graničnom prelazu Horgoš na ulazu u zemlju iz Mađarske putnička vozila čekaju 60 minuta. Na prelazu Batrovci na ulazu u zemlju iz Hrvatske čekanje je 30, kao i na izlazu iz zemlje na prelazu Gradina prema Bugarskoj. Na ostalim graničnim prelazima Srbije nema zadržavanja. Problemi u saobraćaju i u Hrvatskoj. Pojačan je saobraćaj na putevima ka hrvatskoj obali i u obrnutom smjeru prema unutrašnjosti, kao i o priobalju.
Na izlasku sa autoputa kod naplatne stanice Lučko kolona je dugačka čak oko 12,5 km, saopštio je Hrvatski autoklub. Zbog pojačanog priliva vozila u jeku turističke sezone, na izlasku iz Hrvatske prema graničnom prelazu Slavonski Brod su moguća i duža čekanja, više od jednog sata, pa iz HAK-a savjetuju da se koriste i granični prelazi Stara Gradiška i Slavonski Šamac. Dva radnika povrijeđena u sinoćnjem požaru u Lučanskoj fabrici Milan Blagojević sa teškim opekotinama prevezana su na kliniku za opekotine pri Vojno-medicinskoj akademiji u Beogradu na dalje liječenje. U fabrici Milan Blagojević Namjenska u Lučanima sinoć je došlo do požara tehnološkog otpada u kome su povrijeđena dva radnika, od kojih jedan teže, saopštilo je Ministarstvo odbrane Srbije. Obojica su hitno prebačeni na VMA u Beograd. Obojica su intubirani, na respiratoru, životno ugroženi, uključene su sve mere kardiopulmonalne reanimacije, potpora za kardiovaskularni sistem, potpora za disanje, potpora za diurezu, tako da radimo na tome da pokušamo da stabilizujemo stanje, ali kao što sam već rekao, bojice su životno ugrožavajući. Smatramo da ovakva vrsta povreda, naravno, kao što je rekao kolega, 95%, kod jednog od pacijenata, drugo skoro 65-70%, predstavljaju veoma teška stanja, ali mi činimo sve, još jednom ponavljam, da ako je to moglo, stabilizujemo stanje, da dođemo u situaciju da dalje lečenje preuzmu klinika za plastičnu hirurgiju. Požar se desio ispred pogona za proizvodnju raketnih goriva na mjesto odlaganja tehnološkog otpada i pričinio je manju materijalnu štetu. To je materija koja gori temperaturom preko 2000 stepeni i prouzrokuje ovakve povrede. Naš je uvijek bio prioritet da što je moguće više napravimo prevenciju ovakvih incidenata i da što je moguće više sprečimo posljedice. Nadležni organi utvrdit će uzroke i okolnosti nastanka ovog vanrednog događaja, saopšteno iz Ministarstva odbrane. Povrijeđene radnike je obišao i ministar odbrane Aleksandar Vulin. Za nas nema većeg prioriteta, već osim da sačuvamo ljudske živote, osim da sačuvamo zdravlje svih zaposlenih u odbrambenoj industriji Srbiji. A kada se ovakve nesreće dešavaju, onda moramo da budemo svi zajedno i moramo svi da reagujemo. Ja, naravno, sam i sa porodicama povređenih radnika, želim što brži oporavak. Još se ne zna uzrok požara, a nesreća se dogodila iako su radnici vodili računa o svim bezbjednosnim propisima. Ministarka pravde Srbije Nela Kuburović potvrdila je da su četvorica srpskih državljana u pritvoru zbog sumnje da su učestvovali u ubistvu Amerikanca Bakarija Hendersona u klubu Bar Kodu u Laganasu. Mladićima se na teret stavlja krivično djelo saučesništvo u ubistvu. Nenad Jovanović, jedan od mladića koji su nakon smrtonosne tuče na Zakintosu i hapšenja došli u Srbiju, rekao je za B92 da se ne brani sa slobode, već da je pušten na slobodu. Kako je rekao, oni drugi pušteni mladići jesu snimljeni kamerama, ali nisu bili učesnici, već su se našli na pogrešnom mjestu u pogrešno vrijeme. U međuvremenu, advokat Zora Dobričanin Nikodinović izjavila je da uzrok sukoba nije bio selfi, kao što su mediji pisali, već da je nastradali Amerikanac udario flašom momka iz Srbije. A predsjednik Srbije Aleksandar Vučić boraviće u Sjedinjenim Američkim Državama sutra i u ponedjeljak 17. jula, gdje će se sastati sa američkim zvaničnicima, među kojima i sa američkim potpredsjednikom Mikeom Penceom. Vučić će razgovarati sa predsjedavajućim Komiteta za oružane snage Kongresa, senatorom Johnom McCainom, potom sa predsjedavajućim i kopredsjedavajućim senatorskog podkomiteta za Europu, senatorom Ronom Johnsonom i senatorom Chrisom Murphyjem. Sredinu jula u Prnjavoru će obilježiti košarka. Naime, sinoć je počeo 21. po redu Vivija 3x3 streetball Prnjavor 2017, koji je po broju prijavljenih ekipa, posjećenosti, ali i nagradnom fondu ove godine nadmašio sva očekivanja. Zaljubljenici u košarku će u narednih desetak dana uživati u čarima ulične košarke. Ovogodišnje izdanje Prnjavorskog streetbola po svemu sudeći bi moglo oboriti rekord po broju ekipa učesnica. Turnir je počeo sinoć kada su na rasporedu bili susreti omladinskih ekipa, a ujedno priređeno je i svečano otvaranje Vivija 3x3 Streetball Prnjavor 2017. Ispred organizacije mogu da kažem da je i ovaj turnir veoma dobro pripreman, što se odrazilo i na broj ekipa. Već ne znam koju drugu, treću godinu za redom stalno smo u porastu prijavljenih ekipa. Pogotovo nam je drago zato što se naša omladina, znači omladinske ekipe se prijavljuju u sve većem broju. Ove godine ih je negdje oko 45.
Do kraja sedmice ćemo znati tačan broj seniorskih ekipa, ali u svakom slučaju ćemo opet oboriti rekord po broju prijavljenih ekipa. Prnjavorski streetball već drugu godinu zaredom igra se po pravilima 3x3 basketbol turnament u našem gradu. Treba naglasiti da je i nagradni fond ove godine rekordan, te da se prijave za seniorski dio turnira koji počinje nešto kasnije primaju još uvijek. Imate li možda predstavu koliko bi možda okvirno možda moglo biti seniorskih ekipa? Pa sigurno između 20 i 30. Imamo već najavu ekipa iz Srbije, iz cijele Bosne i Hercegovine, pa čak i iz Makedonije neke pregovaramo. Tako da nas sigurno očekuje jak kvalitetan basket i u profesionalcima. Turnir je otvorio Srđan Vrhovac ispred kompanije Mladek Spak, firme koja je generalni sponzor turnira. Hvala organizatorima što je pozvao Mladek Spak, kompaniju Brand Bonito, da otvori ovogodišnji streetball i da bude generalni sponzor, što smo i prihvatili u želji da i dalje sponzorišemo sport i da budemo nosilac razvoja sporta u opštini Prnjavar. Šta biste vam poželjeli svim sportistima od večeras po narednih 10 dana? Ništa, puno sreće i dobrog uspjeha. Sport u Prnjavoru sigurno ima svjetlu budućnost, trudit ćemo se koliko je u našoj moći da ga potpomognemo i podignemo na više nivo, poručio je tokom otvaranja načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš. Moje čestitke prije svega organizatorima, jer sam uvjeren da će organizacija biti na nivou kako je bila i svake do sada godine, ali prije svega zahvalnost svim sponzorima koji su evo, na ovaj način i promovisali sebe, ali pomogli sport Prnjavora. Ono što sam uvjeren jeste da će opština Prnjavor i sa svoje strane i u narednim godinama pružiti maksimalno podršku, jer ovo je nešto što okuplja mlade ljude i sigurno doprinosi njihovom razvoju. Prnjavorski streetball igraće se do sljedeće nedjelje. Ukoliko vremenske prilike budu nepovoljne, teren će biti premješten na drugu lokaciju, najvjerojatnije u sportsku dvoranu, poručuju organizatori. U Republici Srpskoj danas je bilo pretežno sunčano i ugodno toplo vrijeme. Sutra nas očekuje malo svježije i promjenljivo oblačno, a slaba kiša samo ponegdje na istoku. Na jugu vjetrovito uz buru. U Republici Srpskoj sutra prije podne na istoku nešto oblačnije, u ostalim predjelima pretežno sunčano. Tokom dana malo svježije i umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Više oblaka će biti na istoku gdje će ponegdje padati slaba kiša. Jedino na jugu ostaje sunčanije, ali i dalje vjetrovito uz umjerenu do jaku buru. U ostalim predjelima vjetar slab do umjeren sjeverni. Dnevna temperatura vazduha danas se kretala od 25 do 30 stepeni, dok će sutra biti u intervalu od 21 do 27 stepeni. U ponedjeljak jutro sveže i pretežno vedro, na istoku umjereno oblačno. Tokom dana sunčano i postepeno toplije vrijeme. Dnevna temperatura vazduha od 24 do 29 stepeni. U utorak jutro svježe, a tokom dana pretežno sunčano uz dalji porast temperature, pa će u mnogim predjelima biti vrlo toplo. Temperatura vazduha od 27 do 34 stepena. Slične vremenske prilike očekuju nas i u srijedu sa temperaturom od 26 do 34 stepeni Celzijusa. I još jednom gledamo vijesti dana. Požari u Hercegovini i Crnoj Gori. Konstituisan glavni odbor DNS-a. Banjalučki trgovac prošle godine zaradio oko 7 miliona maraka. Gužve na granici Srbija-Crna Gora, izbila tuča. U požaru na Havajima smrtno stradale 3 osobe. Počeo 21. po redu Vivija 3x3 streetball Prnjavor 2017. Vrijeme sutra malo svježije i promjenljivo oblačno. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti televizije K3. Hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. Prijatno večer.